Pobednica realitija Zadruga 6, Aleksandra Nikolić, uživa u svojoj trudnoći zajedno sa svojim dečkom Filipom Carem. Ona je sada otkrila svoj stomačić i fotografiju objavila na društvenoj mreži Instagram. Ona je razotkrila svoju naslednicu fotografijom razgolićenog stomačića, a uz to dodala je komentar. Rastemo, napisala je Nikolićeva. Podsjetimo, ona je nakon burnog perioda u vezi sa Filipom odlučila da se sa njim pomiri. Sada uživaju zajedničkom životu u crikvenici, a neredko objavljuju kako se car brine za nju i redovno je priprema obroke. Ako je suditi po objavama na društvenim mrežama koje su u posljednje vrijeme pojavljuju, Aleksandra Nikolić i Filip car konočno uživaju u svom odnosu i željno iščekuju svoje prvo dete, a u pitanju je djevojčica.